Mitropolit Pajsije, Hadži Todor, Đorđe Tasić, Balđija, Jovan Hadži Vasiljević, Ristata Nikolić, Kursula, Milan Vlajinac, general Belimarković i još mnogi ispisali su značajne stranice istorije Vranja. Koliki je njihov uticaj na nekada čaršiju, a sada grad sa zavidnom tradicijom, saznajemo u novom serijalu Znameniti Vranjanci na programu Radio Televizije Vranje. Premijera utorkom u 22.30, repriza subotom u 16.30. Saznajmo još uvek neispisane stranice istorije.